Koji od navedenih brojeva je deljiv sa 11? Kako možemo da odredimo da li je broj deljiv sa 11? Pravilo. Ispred cifara broja stavljajte plus, minus, dakle redom koji idu, dakle ispred svakog broja, tako što prvo počinjete uvek sa plus. Dakle, ispred prvog broja uvek stavljamo plus. Ukoliko rezultat bude 0 ili to bude neki broj koji je deljiv sa 11, onda je i taj broj deljiv sa 11. Ajmo da vidimo primjer. Dakle, imamo 71. Stavljamo ispred prvog broja uvek plus, pa će ovo u stvari biti, dakle, plus pa minus, 7 minus 1, to je 6. S obzirom da 6 nije 0, a i nije deljivo sa 11, dakle, 71 neće biti deljivo sa 11. Pod B, 154. Stavljamo plus 1, dakle, sad ide minus 5, pa ide plus 4. Dakle, stavljamo plus, minus, plus, minus, koliko cifara već imamo. S tim što morate krenuti sa plus. Dakle, ispred prvog broja uvek ide plus. 1 minus 5 je minus 4, plus 4, to je jednako 0. Dakle, ovaj broj je deljiv sa 11. Po C, 528. Dakle, plus 5 minus 2 plus 8. 5 minus 2 je 3 plus 8, to je 11. 11 je naravno deljivo sa 11 i lako vam je za sve brojeve do 100. Dakle, 11, 22, 33, 44, to su stvari brojevi sa istim ciframa. Tako da i po C je tačan odgovor. Po D imamo, dakle, plus 2. Minus 8, plus 0, minus 9, plus 4. Dakle, sabiram ovo, 2 minus 8, to je minus 6, plus 0 ostaje minus 6, minus 6, minus 9, to je minus 15, minus 15 plus 4 je minus 11. Minus 11 jeste deljivo sa 11, tako da i po D je tačno.